Ženama koje dolaze iz cele Srbije u bolnicu za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog bolničkog centra Dragiša Mišović kako bi mogle da se ostvare u ulozi majke, sada je na raspolaganju najsavremeniji laparoskopski stub koji ima posebnu primenu u lečenju steriliteta. Ovaj uređaj vredan 100.000 evra donirale su MK Grupa i AIK banka. Ovo nije prvi put da dobijemo veliku donaciju od kompanije MK Group i AIK banke. Sada, u ovoj velikoj, za nas najznačajnijoj donaciji od 100.000 evra, dobili smo laparoskopski stub kojim će se operisati preko 1000 žena u Kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović. Danas smo svedoci jedne izuzetnosti gde AIK banka i MK Grupa su prepoznali KBC Dragiša Mišović i njihovu ginekološku bolnicu kao jednu izuzetnu bolnicu. Ministarstvo zdravlja će i dalje snažno pomoći i podržavati sve ustanove koje pokazuju društvenu odgovornost i samim tim potpomažu lečenje pacijenata u cijeloj Republici Srbije. Donacija je deo zajedničkog regionalnog projekta Podrška porodici koje MK Grupa i AIK banka sprovode u porodilištima u zemljama Jadranskog regiona. MK Grupa i AIK banka su kroz svoj program Podrška porodici izdvojili 700.000 evra za porodilišta u Srbiji, Sloveniji, Hrvatskoj, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Ovim i ovakvim aktivnostima MK Grupa ne samo da podiže zdravstvene standarde u našim porodilištima, već pruža jedan ozbiljan podsticaj porodičnoj politici ovoga društva. Porodica je u fokusu našeg sistema od samog osnivanja, dok je podrška deci i mladima važan deo našeg strateškog opredeljenja, jer su upravo oni naša budućnost. Kroz prizmu porodice aktivno podržavamo i zdravstveni sistem. Projektom Podrška porodici spajamo oba ova segmenta uz želju da omogućimo da se bebe u celom našem regionu rađaju što boljim uslovima. Veoma je bitno da porodilišta raspolažu najsavremenijom opremom i da trudnice i porodilje dobiju najkvalitetniju zdravstvenu negu. MK Grupa i AIK banka kroz program Podrška porodici već 5 godina finansijski nagrađuju zaposlene koji u tekućoj godini postanu roditelji, a prošle godine su ga proširile donacijama porodilištima. Treba pružiti podršku ženama koje žele da se ostvare u ulozi majke, jer sam sigurna da je porodilištima potrebna pomoć da nabave novu, savremenu opremu koja to može da omogući. Donacijama porodilištima MK Grupa i AIK banka sada ne podržavaju samo porodice svojih zaposlenih, već i ostale buduće roditelje u Srbiji i regionu.